Danas je treći dan takmičenja na radničko-sportskim igrama koje se trenutno održavaju u Kladovu. Među takmičarima nalaze se radnici naših najpoznatijih fabrika iz oblasti poljoprivredno-prehrambene industrije, kao što su Knjaz Miloš, Danubius, Neoplanta, Soja Protein, Apatinska pivara, ZZ Kljajićevo, Marbo Produkt, Carlsberg, Bambi, Kotex, Viskofan, Sunoko, Institut za kukuruz, Filip Moris, Veterinarski zavod i iz naše opštine Victoria Oil i ZZ Graničar. Predstavnice lepšeg pola juče su imale takmičenja u odbojci za žene na terenima gimnazije, u stonom tenisu u sportskoj hali Jezero i u kuglanju u kampu Karataš. Danas prepodne žene su se takmičile u streljaštvu u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Streljana inače raspolaže sa 5 linija za gađanje. Večeras je na programu navlačenje konopca na keju ispred hotela Đerdap. Muškarci su juče igrali šah u hotelu Đerdap. U sportskoj hali Jezero odbojku. Juče su za muškarce organizovana i takmičenja u pikadu i streljaštvu. Danas se muški deo ekipa takmiči u stonom tenisu i nadvlačenju konopca.